Ovdje smo večeras zbog mjeseca Hrvatske knjige u Gradskoj knjižnici Rijeka i predstavljamo jednu od mojih inače osobno najdražih autorica u Hrvatskoj, Milenu Benini. Riječ je o zagrebačkoj autorici koja piše dugi niz godina, koja ima iza sebe jako puno romana, jako puno kratkih priča, prvenstveno u žanru znanstvene fantastike i fantastike. Mjesec Hrvatske knjige svake godine se održava od 15.10. do 15.11. Znači sad smo taman negdje na polovici i ove godine nas INA sponzorira sa 4 velikih autora domaćih koje tako predstavljamo našoj javnosti, neke od njih prvi put u Rijeci. Riječ je o našoj prilici da kao Gradska knjižnica Rijeka, inače ljudima samo knjige dajemo, a ovaj put u Mjesecu Hrvatske knjige možemo dati i autore u živo da ih pitaju zašto su nešto napisali, što pišu sljedeće. Nakon Bobe Đuderije i evo večeras Milene Benini, sljedeći tjedan družimo se s Damirom Karakašem, a iza njega 15.11. točno završavamo sa našim sugrađaninom Radom Šerbeđijom, tako da svih pozivamo isto ovdje na Trsat. Pišem već jako puno, imam 10 objavljenih knjiga na hrvatskom, puno priča, prevodim, radim kao urednica i uglavnom ako se nešto radi s riječima, vjerojatno sam se u nekom trenutku svog života time bavila. O čemu ćemo razgovarati, to će ovisiti najvećim dijelom od mojih domaćina. Međutim, nije u pitanju nekako posebno predstavljanje, nego zapravo više mislim da ćemo pričati o raznim stvarima, a jedino što ćemo vjerojatno najaviti roman koji izlazi sad za Interliber. Taj roman se zove Mletački sokol i radi se o znanstvenoj fantastici smještenoj u blisku budućnost i ima unutra Venecije, turizma, politike, katana i holograma. Jedna od stvari koje ja radim već godinama uporno je da zagovaram termin spekulativna fikcija koji pokriva i znanstvenu fantastiku i fantasy i nadnaravni horor, dakle sve spekulativne žanrove, sve žanrove koji pitaju što ako, što uostalom pokriva i moj rad. Ja sam napisala i neke stvari koje su, ajmo reći, čisti fantasy, neke stvari koje su čista znanstvena fantastika i neke stvari koje su između, jer mislim da danas više nema puno smisla pokušavati umjetno održavati te granice između žanrova. Meni se uvijek činilo da je spekulativna fikcija sredstvo, a ne cilj. A mene zanima pričati priče o ljudima, o društvu, o međuljudskim odnosima. Kad se za to poslužim nekim izmišljenim okvirom, to mi jednostavno omogućuje da se usredotočim na ono što me u tom trenutku zanima. I zapravo mislim da je u tom smislu spekulativna fikcija idealna, jer pomoću nje možemo postaviti upravo ono pitanje koje hoćemo postaviti. I koja se pitanja postavljaju najnovijem romanu? Pitanje identiteta, pitanje toga što znači razlika između bogatih, siromašnih, između poštenih i nepoštenih, između ljudi koji nešto rade iz ljubavi, ljudi koji nešto rade iz potrebe. Mislim zapravo da je dosta prilagođen svome vremenu.